Džemat Gornja Gračanica, Džamija Vakifa. Džemat Gornja Gračanica formiran je 1936. godine. Do tada su mještani Gornje Gračanice bili članovi nekoliko kilometara udaljenog džemata Donja Gračanica. Povod da formiraju zaseban džemat bio je jedan interesantan događaj iz 1934. godine. Naime, mještani Gornje Gračanice su te godine sa svojim imamom Mulagan Efendijom Jašarevićem zakasnili na Bajram namaz koji se klanjao u Donjoj Gračanici. Sačekali su da džematlije Donje Gračanice završe klanjanje Bajram namaza, pa su onda ušli u džamiju i klanjali za svojim imamom. Nakon namaza dogovorili su se da grade džamije u svom selu i to odmah, dakle prvi dan Bajrama. Dogovorili lokaciju, izvršili pripreme i počeli sa gradnjom. Svi su radili, bez izuzetka. Predvođeni imamom, Mulagan Efendijom, i za godinu dana vrijedni mještani Gornje Gračanice od sedre su napravili tradicionalnu bosansku džamiju sa drvenom munarom. Džamija je do sada tri puta renovirana, 1972., 1983. i 1999. godine. Čast da je otvori imao je vrijedni Fadil Čurić, čovjek koji je bio pune 24 godine mutevelija i koji je dao ogroman doprinos na izgradnji, očuvanju i afirmaciji džemata. Danas džemat Gornja Gračanica ima oko 380 članova. Pored džamije u Čekoti ima tri mesdžida u Jezeru, Lukama i Roševićima, vakufsku kuću te 7 vakufskih parcela i 7 gasulhana. Džemat Gornja Gračanica, Mesdžid Jezera. Mesdžid na jezerima započet je sa gradnjom 1999. godine, a završen je 2001. U njemu se trenutno obavlja mektepska nastava i teravih namaz. U haremu se nalazi šehidska česma koja je sagrađena 2005. godine. Džemat Gornja Gračanica, Mesdžid Luke. Mesdžid u zaseoku Luke započet je sa gradnjom 1987. s tim da je 1997. godine proširen i renoviran. U njemu se izvodi mektepska nastava. Džemat Gornja Gračanica, Mesdžid Roševići. Mesdžid u zaseoku Roševići započet je sa gradnjom 2003. godine, a završen 2005. Povremeno služi svrsi radi klanjanja dženaze jer je stanovništvo sela Roševići u velikom broju odselilo, tako da danas imamo svega nekoliko porodica u tom selu koji su većinom stariji ljudi.